Narodna banka Srbije saopštila je da je u Srbiji na kraju prošle godine bilo 11,5 miliona izdatih platnih kartica, što je za 7,1% više nego na kraju 2022. godine. Kako se navodi, tokom minule godine u trgovinama su izvršena i 564,3 miliona plaćanja platnim karticama, što je rast od 21,1% u odnosu na 2022. godinu. Dodaje se da je od ukupnog broja plaćanja platnim karticama u trgovinama u 2023. godini 43,3 miliona transakcija izvršeno karticama inostranih pružalaca usluga, a to je 37% više nego godinu dana ranije. Narodna banka Srbije precizira i da plaćanje karticama inostranih pružalaca platnih usluga, odnosno turista i slično, činilo 7,7% ukupnog plaćanja u trgovinama. Prema podacima Centralne banke, na kraju 2023. godine kod srpskih trgovaca nalazila su se 136.662 POS terminala, što je za 13,7% više nego godinu dana ranije. Nastavljeno je i širenje mreže bankomata, kojih je na kraju prošle godine bilo 3078, ili za 0,2% više nego 2022. godine. Dodaje se i da je, kada je reč o virtualnim prodajnim mestima, u Srbiji na početku ove godine bilo 4010 internet prodavnica, ili čak 26,2% više nego na početku 2023. godine. Kako navodi Narodna banka Srbije, veće mogućnosti trgovaca za prodaju i prihvatanje online plaćanja putem interneta služe na obostranu korist, jer omogućavaju korisnicima platnih usluga kupovinu iz fotelje.